Danas nastavljamo izučavanje knjige Otkrivenja Jovana Bogoslova. Danas ćemo nastaviti izučavanje prve glave od 4. stiha nadalje. Od Jovana na 7 crkava koje su u Aziji, blagodat vam i mir od Boga, koji jeste i koji beše, od Jovana na 7 crkava koje su u Aziji, blagodat vam i mir od Boga, koji jeste i koji beše i koji dolazi, i od 7 duhova koji su pred prestolom njegovim. Otkrivenje 1.4. Kao što sam rekao, broj 7 u Bibliji označava neku apsolutnu neodređenost, neodređenu veliku količinu, odnosno to je broj koji govori o nekoj punoti, a prema tumačenju blaženog Jeronima Stridonskog označava blagodatnu punotu. Ono što i punotu prevazilazi je broj 8. Starozavetna sedmica završavala se 7. dana, a to je bila subota. Naša hrišćanska sedmica završava se prvim starozavetnim danom, nedeljom, novozavetnim danom Vaskrsenja. Na taj način, Vaskrsni dan tajanstveno postaje svojevrsni 8. dan i on izlazi izvan granica sedmične realnosti, jer nam je Hristos, vaskrsnovši iz mrtvih, omogućio da vaskrsnemo za novi život, za Boga i sa Bogom. Drugačije rečeno, dao nam je mogućnost da postanemo duhovno odgovorni ljudi koji izlaze izvan granica čulnog sveta i da još u ovom životu postanemo pričasnici drugog života. U pismu je rečeno: niste više stranci ni došljaci, nego ste sugrađani i sviju i svoji Bogu, Efesima 2.19. I nas koji bejasmo mrtvi zbog grehova oživi sa Hristom, blagodaću ste spaseni, i s njim zajedno vaskrse i zajedno posadi na nebesima u Hristu Isusu. Efesima 2.5-6. Jovan piše poslanice za 7 crkava, to jest svim hrišćanskim crkvama. Obraća se vaseloj punoti crkvene katolije, to jest sabornosti. Mi vidimo da se ovdje govori o 7 duhova koji se nalaze pred njegovim prestolom. Svaka pomesna crkva ima svog anđela čuvara, svaki hram ima svog anđela čuvara, svaki čovjek ima svog anđela čuvara. U nastavku čitamo: i od Isusa Hrista, koji je svedok, koji je svedok verni i prvenac iz mrtvih i gospodar nad carima zemaljskim. Otkrovenje 1.5. Isus je svedok verni. Čiji je svedok? O kome svedoči Isus Hristos? On svedoči o svom ocu. Kao što smo prošli put rekli, u pismu je rečeno: Boga niko nije video nikad, jedinorodni. Boga niko nije vidio nikad. Jednorodni sin koji je u naručju oca, on ga objavi. Sveto evanđelje po Jovanu 1.18. Drugim rečima, on je javio lik Oca Nebeskog. Kad mu je apostol Filip govorio: Gospode,
pokazi nam oca i bit će nam dosta. On im je rekao, toliko sam vremena s vama i nis me poznao. Postoji samo jedan svedok o Bogu Ocu, to je njegov jednorodni sin, zato što potiče iz naručja očevog. On se prevečno rađa iz nedara očevih. Ovo je sasvim očigledno. Sin, dakle, svedoči o ocu. Sin dolazi u ime oca. Sin dolazi u ime oca. Crkva svedoči o Isusu Hristu. Neposredni svedoci Isusa Hrista bili su samo apostoli i oni hrišćani koji su Isusa vidjeli svojim očima, slušali svojim ušima i dodirnuli ga svojim rukama. Obraćajući se upravo njima, Hristos je govorio, vi ćete svedočiti jer ste od početka sa mnom. Mi hrišćani koji nismo znali Gospoda u telu, to jest koji ga nismo vidjeli svojim očima, nema greške. Gospoda znamo u duhu. U duhu sve tome otkrinava se. U duhu sve tome otkriva nam se ličnost Isusa. U duhu sve tome otkriva nam se ličnost Isusa. U duhu sve tome otkriva nam se ličnost Isusa Hrista. Zbog toga mi ne možemo da svedočimo o Hristu onako kako su o njemu svedočili apostoli koji su bili očevici Logosa. Mi, međutim, možemo da svedočimo o onome što je Hristos učinio sa svakim od nas. Tako je postupao apostol Pavle. On Hrista nije video u danima njegovog zemaljskog života, ali je svedočio o svakoj projevi duha Hristovog u svom sopstvenom životu. Mi dakle imamo svoje svedočanstvo o Isusu i imamo svedočanstvo o Bogu Ocu koje dobijamo od Isusa Hrista. Upravo zbog toga je Hristos rekao, niko ne dolazi ocu. Niko ne dolazi ocu osim kroz mene. Kako se može prići Bogu ako ne znamo šta je Bog i ko je Bog? Odgovor je očigledan. Mi Boga poznajemo u njegovom sinu. Iako su mogući mnogi putevi poznanja Boga, najpouzdanije otkrivenje Boga ljudskom rodu dato je u njegovom sinu. Za nas, koji smo ostavljeni na zemlji, ali ne i odbačeni, reči i evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Amin. Imaju značaj evharistijskog otkriva. Imaju značaj evharistijskog otkrivanja za verujućeg koji se pričešćuje od tela i krvi Sina Božijeg. I evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Amin. Matej 28.20. Imaju značaj evharistijskog otkrivanja za verujućeg koji se pričešćuje od tela i krvi Sina Božijeg. Drugim rečima, kad se pričešćujemo telom i krvlju Isusa Hrista, mi se pričešćujemo najpotpunijim poznanjem o Bogu koje može biti dostupno ljudima,
dok žive u ovom zemaljskom životu. Prepodobni Nektarije Optinski je poučavao: ne bi trebalo očekivati ili tražiti čudo. Mi imamo jedno čudo, božanstvenu liturgiju. To je najveće čudo i za njega bi trebalo da se privežemo. Avaj i u naše dane ima onih koji u crkvi traže samo čuda i o čudima i viđenjima stalno pričaju, ne obraćajući pažnju na istinski duhovni život, pod navodnicima čuda i viđenja. Na njih je kao na lažne harizmatičare pod navodnicima, upozoravao i otac Serafim Rose u svojoj knjizi Pravoslavlje i religija budućnosti. Kada pogledamo na svet prirode, shvatimo da je Bog ljubav. Posebno u leto, kada izađeš na rusku livadu, kamilica, cveće, ljutići, pčelice pevaju, sunce sija, zelenilo, proziran vazduh. Naravno, mi razumemo da je Bog ljubav. Ova tajna nam se razotkriva u svetu prirode. Mi poznajemo Boga ukoliko imamo mogućnost da neposredno opštimo s njim. U tumačenju Evanđelja po Mateju Sveti Jovan Zlatousti piše: sa Nojem, Avramom i njegovim potomcima, sa Jovom i Mojsijem, Bog nije besedovao posredstvom pisanih slova, nego neposredno, jer su njihovi umovi bili čisti. Kada je celokupan jevrejski narod pao u dubinu bezbožništva, tada su se pojavila pisana slova, tablice i pouka posredstvom njih. Dakle, pošto su ljudi izgubili mogućnost da sa Bogom opšte neposredno, licem u lice, dato nam je ovo posljednje sredstvo, Sveto pismo. Sveto pismo je veliko otkrivenje Boga o samom sebi. Kao što smo već primetili, najveće otkrivenje Boga o samome sebi bilo je u Sinu, zato što je Sin Logos koji je postao telo. Šta je Logos Božji za Jevreje koji su čitali Evanđelje po Jovanu, a gdje je rečeno Logos postade telo? Reč Božja za njih je Tora, petoknjižje Mojsijevo. Ova reč je postala telo. Pošto je Isus Hristos bio izvršilac zakona, on nije došao da naruši, nego da ispuni zakon. On je u samome sebi ispunio ne samo moralni, nego i obredni žrtveni zakon, kao i pravni zakon. Uzevši prema Mojsijevom zakonu na sebe naše grehe, on je postao žrtva za te prestupe. On je prema Mojsijevom zakonu kao žrtveno jagnje prolio svoju krv. Njegove kosti nisu bile prelomljene kao što i nalaže zakon za žrtveno jagnje. On je ispunio celokupan moralni zakon, otkrivši njegov istinski duhovni smisao. Hristos je istinska reč, Logos, koji je postao telo i obitava među nama, prepun blagodati i istine. Reč Božja, međutim, izlazi izvan granica Biblije. O Gospodu je rečeno: ima i mnogo drugo što učini Isus, koje kad bi se redom napisalo, ni u sami svet, mislim, ne bi
stale napisane knjige. Sveto evanđelje po Jovanu 21:25. Zbog toga nam je u pismu dat minimum. Sveti Jovan Zlatousti kaže da je to krajnje sredstvo i bez njega bismo uopšte ostali bez ičega. Iz toga razloga mi pravilno postupamo izučavajući sveto pismo, to jest proničemo u savršeni zakon, u zakon Božiji. Na taj način stičemo duhovnu odgovornost, postajemo čeda Božja, mladenci u Hristu, a zatim i zrelija čeda Božja. Religiozan čovjek prolazi kroz različite etape svog duhovnog života. Ja sam već više od 15 godina u činu sveštenika, ali osjećam da sam mladenac u Hristu i da su mi samo 2-3 godine i ništa više od toga. Čovjek, međutim, ne može sve vrijeme ostati u detinjem uzrastu, jer je neophodno da raste, kao što je rečeno, dok ne dostignemo svi u jedinstvo vere i poznanja Sina Božjeg, u čovjeka savršena, u meru rasta punoće Hristove, Efesima 4:13. U pismu je također rečeno: vi koji bi po godinama trebalo da ste učitelji, opet treba da se učite početnim osnovama reči Božije, i takvi postadoste da vam treba mlijeko, a ne jaka hrana. Jevrejima 5:12. U reči Božjoj postoje otkrivenja za najrazličitije stepence duhovnog stanja. Episkop Ignjatije Bogonosac je, kad su ga radi kazne doveli u Rim, govorio: tek počinjem da bivam učenik Hristov. On je sebe smatrao mladencem, iako je bio episkop, uživao ogroman autoritet u crkvi i bio osuđen na mučeničku smrt. On je i pored svega toga sebe smatrao mladencem u Hristu. Ovo je veoma važno, jer ako ne postanemo kao deca, nećemo ući u carstvo nebesko. Zbog toga u Hristu možemo biti nešto tek ako za sebe smatramo da smo ništa. Kao što je rekao apostol Pavle: ja i smatram sve za štetu prema prevashodnome poznanju Hrista Isusa Gospoda mojega, radi kojega sam sve ostavio i smatram sve za trice da bih Hrista dobio. Filipljanima 3:8. Šta je on smatrao za trice? Sve svoje pređašnje religiozno iskustvo za sebe je smatrao da je potpuno nesposoban. Radi prevashodstva u Hristu smatrao je svoje prethodno religiozno iskustvo za trice. Govorio je tako da bi i u Hristu bio spaseno čedo Božije. Ovdje je rečeno da je Isus Hristos, pod navodnicima, svedok verni, i mi smo razmotrili zbog čega je tako rečeno. Međutim, kaže se i da je prvenac iz mrtvih i gospodar careva zemaljskih. Prema učenju crkve, Hristos je i svoje telo vaskrsao radi nas.